Uroš Radenković. Ajmo još, bravo, bravo. Dalin Cvjetanović. Luka Bulatović. Marko Marin. I najmlađi Matija Milošević. Tako, ne znam ko treba ne. Bravo, bravo. Ajmo puta. Aleksandar Nešić. Kristijan Stanevski. Evo je Kristijan Staneve i Mihajlo Božović. Žao Mihajlo. Radoslav Živković je tu. Ajmo Radoslav, ajde, trči kroz palet. Ognjen Lacmanović. Miloš Miletić. Nemanja Stešević. Jovana Maksimović. Mihajlo Miletić. Filip Kocić. Luka Đerić. Pavle Milić. Milica Blagović. Nikola Kocić. Uroš Golubov. Aleksa Đekić. A evo i nešto što smo pripremili, ali evo tamo, da tu maša. Još jedna velika dobra rada, nevića nevoda, Anci Ranjas Stojakić. Ana Stojakić, bravo. Vrsta Šukov, Milica Stanković. Anja Stojakić. Tu smo, izašla dakle, tu su još jedan talent iz škole Markovićić, Nevena Matijević. Odmah na desetku Nevena Vitas. Odmah pojačanje iz Studentskog grada Lorija Zelić. Veliki potencijal Jelena Vitas. Drugu Anja Kužunica. A na kraju mi smo ga zaboravili jedan najboljih Aleksa Ivko. A sigurno ste se pitali ko su ovi momci naše mlade šampione. Pa ko su to? To su momci 1999. godišnji šampioni! Šampioni Beograda! Bravo momci, dođite ovdje, dok ste smo pokazati koju odgovorite publiku. A to su Filip Vasiljević, Nikola Mićić, Mihajlo Živković, Uroš Ramanović, Đorđe Stojan. Tako dalje. Pojačalo, a iza Nikola Miloševića, Dušana Đorđevića, Nikola Maksimovića, Andriju Samardžića, Luku Daljevića, Luku Stavčevića, Uroša Mazaricu, Đorđa Pisanića, Aleksu Jovića, Aleksandra Mađarevića,